Norikazu Šimicu, profesor na odsjeku za građevinarstvo i ekologiju na Univerzitetu Yamaguchi u Japanu, je ujedno i potpredsjednik Svjetske asocijacije za mehaniku stijena te dobitnik prestižne nagrade japanskog premijera za naučno-tehnološki razvoj u 2017. godini. Sa problemom klizišta i pomjeranja tla u Tuzli upoznao se u Banja Luci na naučnom skupu GeoExpo 2016, kada se zapravo zainteresovao za naš grad. Zahvaljujući tehnološkim inovacijama koje koristi profesor Šimicu, moguće je veoma precizno pratiti pomjeranje terena na klizištima. Po tom principu trenutno vrši monitoring pomjeranja terena eksploatacijom soli u Tuzli. Kako je kazao, prezentujući rezultate istraživanja, pomjeranja tla ima, ali nema razloga za brigu. Ja sam radio mjerenja tonjenja tla prije dolaska u Tuzlu koristeći metodu satelitskog mjerenja. Dobio sam određene rezultate i o tim rezultatima bih volio da prodiskutujem sa profesorom Zekanom. Rezultati su pokazali da je tonjenje usporeno, da to više nije toliki problem, ali sam ja tu došao također i da malo više bolje istražim situaciju. Mi smo u prošlosti u Japanu imali problem slijeganja tla upravo zbog ispumpavanja vode. Međutim, japanska vlada je uspjela da regulativama i zakonima riješi taj problem. Ovdje sam u Tuzli da bih zajedno sa stručnjacima iz vašeg grada pokazao da li nova tehnologija može da riješi probleme i u Tuzli. U sve ovo je uključen Univerzitet u Tuzli i profesor Sabit Zekan, koji već sarađuje sa više japanskih univerziteta o problemima klizišta i pomjeranja tla. Kako je kazao profesor Zekan, iskustvo koje mi imamo koristit će univerzitetima u Japanu za razvoj njihove tehnologije i saznanja u ovoj oblasti, dok nama savremena tehnologija postaje dostupna. Ono što želim da kažem da mi ovdje u Tuzli, inače u Bosni i Hercegovini, moramo biti daleko fleksibilniji i daleko bolje organizovani, prije svega mislim na univerzitete, da formiramo jake istraživačke centre i jake institute koji će biti spremni ne samo da inoviraju znanje i tehnologiju, već da usavrše i da probamo bar koliko toliko da dostignemo neke svjetske nivoje. Mislim da u ovom trenutku nešto kasnimo za svjetskim trendovima, ali evo, nešto pokušavamo da radimo i nismo daleko sa znanjem, problem je tehnologija. Profesor Šimicu je u Tuzlu došao zahvaljujući profesoru Ivanu Vrkljanu, nekada potpredsjedniku Svjetske asocijacije za mehaniku stijena. On je svojevremeno završio Rudarsko-geološki fakultet u Tuzli, nakon čega je magistrirao i doktorirao u Zagrebu, ali je ostao vezan za Tuzlu. Gradonačelnik Jasmin Imamović u posjeti vidi veliku priliku za naš grad u rješenju problema klizišta i tonjenja tla. Jednu dobru priliku za Tuzlu. Dobru priliku za Tuzlu, bremenitom problema i klizišta i tonjenja. Ono jeste umanjeno, ali ga se mora neprekidno pratiti. Na što precizniji, sigurniji način i što za nas korisniji način. I trebamo se zahvaliti za ovaj kontakt i nastaviti. Jer Tuzla ima ove probleme i nama su ovi kontakti jako, jako važni. Ja sam zadovoljan što nam je ovdje današnji potpredsjednik, ali sam zahvalan bivšem potpredsjedniku, dakle našem Tuzlaku, rođenom u Gunji, koji godinama živi u Zagrebu, profesoru Ivanu Vrkljanu. Ova istraživanja i saradnja dva univerziteta će doprinijeti i lakšem urbanističkom planiranju i razvoju grada Tuzle.